U nastavku putem telefonske linije javlja nam se Zoran Jovanović, vršio dužnosti direktora kantonalne uprave civilne zaštite Tuzlanskog kantona. Gospodine Jovanović, kakva je trenutna situacija u Tuzlanskom kantonu, u kojim je općinama evidentirano stanje ili prirodne nesreće ili izlijevanje određenih vodotoka koji su stvorili probleme? Pa evo, znači, od sinoć, od 18 časova pratimo stanje, aktivno smo se uključili u odbranu Tuzlanskog kantona, znači od ovih posljednjih poplava, od posljednjih padavina, članovi kantonalnog štaba, iako nije proglašeno stanje prirodne nesreće, bili sinoć aktivni, znači i telefonski i lično s nama na terenu. Obišli smo grad Živince, u prvom momentu najugroženiji je bio grad Živince, tamo je došlo do izljevanja rijeke Spreče na jednom dijelu u mjesnoj zajednici Strašanj, međutim u toku noći još je došlo do plavljenja mjesnih zajednica Repuh i Gračanca i tamo su aktivnosti sinoć bile napunjene vreća sa pijeskom te postavljanje nasipa radi odbrane stambenih objekata. Imamo jedno iseljenje porodice u Živincama, znači zbog poplavljenog objekta evakuisani su, smješteni na drugu lokaciju. Imamo grad Lukavac gdje je usled nagli padavina došlo do plavljenja mjesne zajednice Hrvati, Huskići, Lukavac, mjesto je Lukavac grad. Po jutru smo dobili informacije iz Gračanice da je tamo izlila rijeka Spreča i poplavljeno je preko 30 hektara zasijanog poljoprivrednog zemljišta, ali nema ugrožene infrastrukture i stambenih objekata kao u općini Čelić, gdje su gotovo svi lokalni putevi uništeni i nekoliko mostova su oštećeni, nisu trenutno za upotru. Preko 30 objekata stambenih je poplavljeno pod vodom i veći broj pomoćnih objekata. Što se tiče grada Tuzli, stanje uredno, sinoć i službe civilne zaštite grada Tuzli intervenisale na nekoliko lokacija, najviše na ovim malim potocima koji su bezopasni u normalnim okolnostima, međutim, usled padavina oni postaju bujični, oni vode koje nosio se pred sobom, tako da su bilo i nekoliko odrona koji su jako brzo očistili i spriječili onaj plavljenje objekata. Nivo brane, vode na brani, jezero hidroakumulacije Modrac bio je 199,17 metara, a tačka priljeva je 200 metara i bilo je ispuštanje oko 69 metara kubnih u sekundi vode iz hidroakumulacije Modrac, što je doprinijelo možda u ovom momentu do plavljenja nizvodno od brane Modrac, to jest u što je se desilo u Gračanici. Hvala mnogo za ovo. To je ono što je najbitnije u ovom momentu. I na raspolaganje svim službama civilne zaštite kantonalna uprava i ono što imamo, pomoćemo im pogledovi materijalno-tehničkih sredstava. Hvala mnogo, gospodine Jovanović. Vjerujem da ćete danas dan provesti na terenu i da se čujemo u toku dana sa najnovijim informacijama.